U centru Brčkog večeras je otvorena turističko-zabavna manifestacija Čari zime, koja će trajati 2 mjeseca. Odbornici u Pelagićevu opozvali dosadašnjeg predsjednika Skupštine ove lokalne zajednice Slavka Tešića. 3. decembar je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Ekipe Hit televizije pratile su obilježavanje ovog datuma u Brčkom i Bijeljini. U studiju večeras sa vama Dragana Lukić. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Gradonačelnik Brčkog distrikta Siniša Milić obišao je večeras izložbeni prostor u okviru manifestacije Čari zime u Brčkom distriktu na gradskom trgu u Brčkom. Iako se organizuje po prvi put, manifestacija već sada privlači veliku pažnju i interes kako Brčaka, tako i građana iz susjednih mjesta, pa i iz Republike Hrvatske. Po uzoru na neke veće gradove, centar Brčkog će ove zime da bude ukrašen jednom novom manifestacijom, kojom bi trebalo da se obogati ukupna turistička ponuda grada. Gradonačelnik Siniša Milić, koji je prihvatio ideju svojih saradnika za ovu turističko-zabavnu inovaciju, obišao je večeras štandove i praktično Čari zime proglasio otvoreni. Nadamo se da će u naredna 2 mjeseca upravo ovdje ovaj zimski grad, dakle, biti centar svih dešavanja u našem gradu. Biće tu dobre zabave i programa i za najmlađe i one nešto starije. Uglavnom, cilj je da oživimo ovaj grad i da gradu ponudimo jednu u nizu turističkih manifestacija. I šef službe za turizam Brčkog distrikta Aleksandar Đurić pohvalno je ocijenio ovu manifestaciju da se upotpuni sadržaj zimskih dana u Brčkom, a što otvara i mogućnost razvoja jednog posebnog vida turizma, manifestacionog turizma. Međutim, on smatra da tako nešto ne bi trebalo da se skoncentriše samo na jedan period u godini. S obzirom da imamo kvalitetan segment cjelogodišnjih manifestacija, mislim da ovo treba postati tradicija, da u okviru i zimskih šari, ali i u okviru ljeta, kroz nekakve elemente hortikulture, elemente rukotvorina i tome slično, da napravimo ne samo za naše građane, nego i za potencijalne turiste sadržaj koji će ih vraćati, da se ponovo vraćaju u Brčki distrikt, to je kupovina uspomena, kupovina doživljaja. Čari zime za nekih 10 dana trebalo bi da upotpuni klizalište na stadionu Blatuša, udaljenom par stotina metara od centra grada. Mi očekujemo da će najveći broj građana ili najinteresantnije biti svakako uoči praznika, dakle oko nove godine, i evo, još jednom poziv svima onima koji bi htjeli da vide nešto novo u našem gradu, da se svakako pridruže nama. Doček nove godine na otvorenom također je planiran, uz naravno novogodišnji koncert. Izvođača još nismo odredili, ali sam siguran da ćemo vrlo brzo doći do tog imena. Već od večeras mnogi od izlagača nude svoje proizvode na degustaciju, ali i za prodaju. Tako će biti sve do 31. januara 2020. godine. U Pelagićevu je danas održana 22. redovna sjednica Skupštine opštine. Na današnjem zasjedanju našao se prijedlog odluke o opozivu predsjednika Skupštine opštine Pelagićevo, koji je glasovima većine odbornika i usvojen, čime je dosadašnji predsjednik Skupštine opštine Slavko Tešić opozvan. U nastavku sjednice jedna od značajnijih tačaka dnevnog reda bila je razmatranje nacrta budžeta opštine Pelagićevo za 2020. godinu. Na današnjem redovnom zasjedanju Skupštine opštine Pelagićevo pokrenuta je inicijativa za smjenu predsjednika Skupštine Slavka Tešića. Nepoštivanje odredaba koalicionog sporazuma, nepoštivanje koalicionih partnera koji su dio koalicionog sporazuma, izostanak podrške usvojenim tačkama dnevnog reda sjednica Skupštine, koje su proizvod dogovora izvršne vlasti, koalicije i skupštinske većine, navedene su kao razlozi za pokretanje inicijative za smjenu predsjednika Skupštine. Nakon prijedloga da se ova inicijativa uvrsti u dnevni red, Tešić je prekinuo sjednicu tvrdeći da nisu ispunjeni zakonski uslovi za pokretanje ove inicijative, navodeći da je Komisija za izbore, imenovanja i mandatna pitanja zasjedala bez jednog člana. To je jedan od glavnih razloga, član 164 Poslovnika Skupštine opštine Pelagićevo stav 6 decidno navodi da odbornici moraju da imaju u pisanoj formi taj zahtjev, što se nije desilo, to je se tek desilo nakon traženja pauze i u toku sjednice dostavljen je taj materijal. A decidno je definisano i zakonom o lokalnoj samoupravi da taj materijal mora da bude pred odbornicima i da im bude poslan uz odborničke materijale. Pozadina ove inicijative o smjeni predsjednika Skupštine, koju su potpisali predstavnici Socijalističke partije, Demokratskog narodnog saveza i HDZ-a Bosne i Hercegovine, kaže Tešić, je izbacivanje SNSD-a iz vlasti. Mogu da kažem da žalim za ovim odlukama, da je SNSD u protekle 3 godine doprinio razvoju opštine Pelagićevo, da smo učestvovali u
većini infrastrukturnih projekata koje su rađene u opštini Pelagićevo i da kažem da ćemo uz pomoć predsjednika Republike Srpske Željke Cvijanović i srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika nastaviti da radimo na dobrobiti opštine Pelagićevo i svih stanovnika opštine Pelagićevo i da od naredne godine Savez nezavisnih socijaldemokrata priprema jednu novu epohu za građane opštine Pelagićevo i da opština Pelagićevo ide putem razvoja. Nakon Tešićeve smjene koji je SNSD-ov kadar, postavlja se pitanje da li će koalicioni sporazum između SNSD-a, DNS-a, HDZ-a Bosne i Hercegovine i SP-a i dalje opstati. Mi ćemo sjest tri političke partije, dogovoriti ono što smo dogovarali pred ovu skupštinu, da ponudimo SNSD-u da da drugog čovjeka koji će da obnaša funkciju predsjednika i nastaviti određene aktivnosti kao što smo mi to i do sad radili. Sjednica je ipak nastavljena budući da je imala potreban kvorum za rad. U nastavku sjednice tajnim glasanjem 8 odbornika glasalo je za opoziv predsjednika skupštine, protiv niko, a 7 listića ostalo je prazno. Tim činom je dosadašnji predsjednik skupštine opozvan, a ovu funkciju do izbora novog predsjednika vršit će potpredsjednik. Mi smo nastavili skupštinu posle prekida smatrajući da je ona ipak nastavita u zakonskim okvirima. Zašto to kažem? Kažem zbog toga jer mislim da nije imao razloga ozbiljnog da prekine, da napusti rad skupštine. Tu je došlo malo do nekakvih prepirki koje bi rekao nekog nižeg nivoa, onda oni su ustali skupštinu napustili. Smatramo da smo nastavili i da imamo za to pravni osnov. U nastavku sjednice jedna od značajnijih tačaka dnevnog reda bila je razmatranje nacrta budžeta opštine Pelagićevo za 2020. godinu. Prijedlog budžeta za narednu godinu je 2.569.000 konvertibilnih maraka. U nastavku slede vijesti iz Bosne i Hercegovine i regiona. Predsjedavajući kluba Hrvata u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine Lidija Bradara izrazila je danas nadu da će do kraja decembra biti imenovan novi savjet ministara. Bradara i predsjedavajući kluba Bošnjaka u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine Asim Sarajlić učestvovali su u Briselu na okruglom stolu na visokom nivou o procesu evropskih integracija Zapadnog Balkana, saopšteno iz parlamenta Bosne i Hercegovine. Ona je istakla apsolutnu prednost svih ključnih političkih faktora u Bosni i Hercegovini, evropskoj perspektivi i procesu evropskih integracija, uprkos brojnim izazovima sa kojima se zemlja suočava. Hrvatski delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Zlatko Miletić izjavio je da odgovornost za procesuiranje državljana Bosne i Hercegovine koji su na međunarodnoj potjernici zbog učešća na ratištima u Iraku i Siriji imaju u prvom redu tužilački i policijski organi. Ukoliko za neku osobu imate validne dokaze da postoji realna opasnost da će nastaviti da se bavi terorističkim aktima ili da će nagovarati druga lica ovdje ili negdje drugdje da to rade, ne vjerujem da će sud Bosne i Hercegovine ili neki drugi sud takva lica osloboditi, istakao je Miletić u izjavi medijima. Grupa migranata u kampu Vučija kod Bihaća fizički je napala nekoliko policajaca, poslije čega je stiglo pojačanje jedinice za podršku Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona, a mediji udaljeni iz kampa. Incident se dogodio kada je u kamp stigao kamion sa drvima kao pomoć migrantima tokom hladnih dana, međutim grupa migranata je u tom trenutku legla pod kamion u znak protesta jer po svaku cijenu žele da napuste kamp i krenu ka granici sa Hrvatskom, javlja portal Kliks. Komesar Savjeta Europe za ljudska prava Dunja Mijatović izjavila je danas da je migrantski kamp na Vučijaku kod Bihaća potrebno odmah zatvoriti jer uslovi u njemu nisu za ljudska bića, te da je to velika sramota za Bosnu i Hercegovinu. Situacija u Vučijaku je nešto što je potpuno novo za nas. Ovo nisam vidjela u svojoj dugoj karijeri i stid me što se to dešava u mojoj zemlji. Uslovi nisu za ljudska bića, izjavila je Mijatovićeva. Predsjednici Srbije Aleksandar Vučić i Bjelorusije Aleksandar Lukašenko potvrdili su danas u Beogradu međusobnu podršku dvije prijateljske zemlje i založili se za snažniju ekonomsku saradnju. Lukašenko je istakao da su srpski i bjeloruski narod ujedinjeni mnogovjekovnim istorijskim, duhovnim i kulturnim vezama i poručio da Minsk neće promijeniti stav o pitanju teritorijalnog integriteta Srbije. Bjelorusija je spremna da i u buduće pruža podršku Srbiji na međunarodnom i ne samo na tom terenu i mi računamo na podršku naših srpskih prijatelja o principijelnim pitanjima za nas, rekao je Lukašenko na zajedničkoj konferenciji za novinare sa Vučićem.
Građanska inicijativa Sloboda, demokratija, pravda ocijenila je danas da ni u podignutoj optužnici protiv šestoro Srba osumnjičenih da su navodno umješani u ubistvo Olivera Ivanovića nema odgovora na pitanje na kome oni 22 mjeseca insistiraju, ko je nalogodavac i ubica predsjednika te partije. Podiže se optužnica protiv sekretarice Olivera Ivanovića, koju se stavlja na teret saradnja sa osumnjičenim licima koji su koordinisali u ubistvu Olivera Ivanovića, koja je osumnjičena Silvana Arsović, ne poznaje niti je ikada imala kontakt sa njima i stavljaju se na teret da je bila svjesna da su kamere bile nasilno zaustavljene da ne bi snimile izvršeno djelo, ubistvo. Navodi se u saopštenju Sloboda, demokratija, pravda. Članovi ove inicijative navode da su 22 mjeseca slušali razna prepucavanja, lažne spekulacije i dezinformacije, doživljavali vođenje psihološkog rata i pritiska bez konkretnih dokaza i saznanja. Sva brčanska udruženja koja okupljaju lica sa invaliditetom obilježila su danas Međunarodni dan posvećen tim osobama. Godina dana u odnosu na posljednje obilježavanje, nažalost, nije donijela neke značajnije pomake. Problemi su i dalje isti, čulo se i ovom prilikom. Slavica Jekić, predsjednica udruženja koje okuplja oboljele od multipla skleroze, teške i neizlečive bolesti, ne poriče da pomoć zajednice nije značajna, ali to svakako nije u mjeri koliko bi trebalo i moglo biti, tvrdi. Kao prvo, već mi čujemo da u okruženju zemlje kao što je Srbija i Hrvatska, one već imaju neke lijekove, mi nažalost ovdje to nemamo, samo imamo taj interferon beta. Da li će se nešto raditi na tome, to je sad na ljekarima i fondu zdravstvenog da vidi, pošto je to sve jako skupo. Ipak Jekićeva poziva sve oboljele da se jave u udruženje, jer zajednički je, bez obzira na sve, lakše, svjesna je ona. Enisa Rendić je predsjednica udruženja oboljelih od mišićne distrofije i drugih mišićnih i neuromišićnih oboljenja. I oni su današnju svečanost obilježili sa sjenkom blage tuge, zbog uvjerenja da bolest ne bi morala biti zla koliko to u stvarnosti jeste. Mogu vam reći da osobe sa invaliditetom su jako u teškom položaju. S obzirom kako hodaju, da li hodaju s kojim ortopedskim pomagalom, sa štakama, sa kolicima i sa svim tim, nailazimo na razne prepreke samim putem, na arhitektonske barijere, a osim toga nailazimo na ulaz u ustanove i čak u ustanovima gdje možemo ući, ne možemo ući u toaletni čvor, mogu i to da naglasim, jer tu imamo jako dosta problema. Mnogi članovi se moraju vratiti kući radi toga toaletnog čvora, što je to jednostavno malo da se pomjeri, da se malo bolje popravi. Jenisa, kao i svi koji su se okupili povodom ovog važnog svjetskog datuma, svjesni su da udruženje ne može ono što ne može ni medicina, ali je u društvu ipak lakše, dodaju. U udruženju se edukujemo, dolazimo do spoznaja o najboljim rješenjima, naglašavaju. Srđan Blažić, šef odjeljenja za stručne i administrativne poslove, izjavio je danas da vlada pomaže koliko može, odnosno u skladu sa sredstvima koja joj objektivno stoje na raspolaganju. Što se tiče konkretno udruženja koja na neki način zastupaju osobe sa invaliditetom u Brčkom distriktu, oni svake godine kroz knjigu budžeta, odnosno u budžetu, imaju određena sredstva, konkretno 15.000 komercijalnih maraka za svoj rad, i to je u razgovoru s njima sigurno da im pomaže na neki način organizuju svoj rad i da okupe ljude koji imaju problema s invaliditetom i da na taj način pokušaju da sebi stvore određene pretpostavke za dalje funkcionisanje. Blažić je predočio sadržinu nedavnog zaključka vlade Brčko distrikta u funkciji podrške licima o kojima govorimo u ovom prilogu. Da sve osobe sa invaliditetom koji su studenti drugog ili trećeg ciklusa studija, Brčko distrikt od naredne godine finansira i to njihovo studiranje. Naravno, ovu oblast trebalo bi sistemski urediti, što je svakako, ajde kažem, obaveza cjelokupne vlade, ne samo odjeljenja za stručne administrativne poslove, ali mi iz svog domena svakako pokušavamo da olakšamo rad ovih udruženja i ljudi koji su u tim udruženjima. Zanimljiv projekat realizovan je i u Omladinskom centru u Brčkom. Već duži vremenski period Poljoprivredno-medicinska škola je partner Omladinskom centru Vermont na realizaciji ovakvih aktivnosti. Već 10 godina radimo radionice sa djecom sa posebnim potrebama i želja nam je da na ovaj način obratimo svi, ali ne samo u našem Omladinskom centru, nego i u gradu, svim nevladnim organizacijama, u svim školama, ali i svi građani Brčkog distrikta na ovu populaciju. Nekako to je mogućnost da skrenemo pažnju i ostalima na njihove mogućnosti, a ne na ono na što oni nisu spremni, na što oni nisu jednostavno u mogućnosti zbog ovog fizičkog ili mentalnog zdravlja.
Božena Ivanović, učenica je Srednje poljoprivredne i medicinske škole u Brčkom. Ona je objasnila koncept sadržaja koji je danas u Omladinskom centru organizovan povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom. Danas radili smo čestitke da podijelimo osobama sa invaliditetom. Ovdje odvijamo praktičnu nastavu i stvarno nam je lijepo u ovom centru. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom Ujedinjene nacije uspostavile su kako bi se rješavanje problema oboljelih podiglo na veći nivo, odnosno uspostavili standardi za podnošljiviji život stanovnika planete suočenih sa tom pošašću. Nažalost, na osnovu onoga što je i danas rečeno na ovim našim prostorima, ti standardi se očito još uvijek ne primjenjuju u dovoljnoj mjeri. Povodom obilježavanja 3. decembra Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, predstavnici gradske uprave u Bijeljini organizovali su prijem za udruženja i organizacije koje okupljaju ovu populaciju. Ovo je bila prilika da ratni vojni invalidi i osobe sa drugim oblicima invaliditeta ukažu na probleme sa kojima se susreću. Na području grada Bijeljine ima oko 10.000 osoba s raznim oblicima invaliditeta. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mičić, koji je organizovao prijem za udruženje organizacije iz reda ove populacije, kaže da gradska uprava čini sve kako bi im olakšala život, prvenstveno kada je u pitanju infrastruktura i zapošljavanje. Mi smo tu u tom pogledu u gradu Bijeljine pokušavamo da prilagodimo sve naše ulaze, sve naše prelaze, sve ono što je moguće da makar s te strane im olakšamo život. Trudit ćemo se, s obzirom da imamo jedna od rijetkih opština, imamo firmu koja zapošljava invalide, da do sljedeće godine zaposlimo makar 5 ljudi. Položaj ratnih vojnih invalida, kojih u Srpskoj ima oko 31.000, još uvijek nije zadovoljavajući. Predsjednik resornog odbora Radan Ostojić kaže da je ova populacija u egzistencijalnom smislu potpuno zanemarena. On je ogorčen jer se plate u javnom sektoru stalno povećavaju, što nije slučaj sa invalidninama. On je istakao da vlada Republike Srpske ne pokazuje interesovanje u pogledu rješavanja ovog problema. Ostojić tvrdi da će do kraja godine izaći s konkretnim zahtjevima i mjerama od kojih zavisi šta će ova kategorija dalje preduzeti. Naime, od 2013. do današnjeg dana lične invalidnine su u prosjeku godišnje rasle 2%, što je nedopustivo s obzirom na žrtvu i na zasluge naše koje smo dali u odbrojem otačinskom ratu za stvaranje Republike Srpske i imajući u vidu ostale sfere društva, mi smo na posljednjim sjednicama usvojili određene zaključke gdje smo od vlade Republike Srpske tražili poboljšanje materijalnog položaja ove populacije. Prijemu su prisustvovali članovi koalicije Kolosi, koji čine 13 udruženja osoba s invaliditetom. Sekretar koalicije Milorad Jović istakao je da je Bijeljina jedini grad u Srpskoj koji je potpisao agendu 2030 koja im omogućava da budu uključeni u sve segmente društvenog života. Pored zagovaranja za prava osoba s invaliditetom koje koalicija radi, mi tražimo da osobe s invaliditetom budu uključene u sve društvene aktivnosti, da dobiju posao, da imaju inkluzivno obrazovanje, da imaju odgovarajuća ortopedska pomagala, odgovarajući prevoz i da ima podignemo svijest nosilaca vlasti, izvršne, zakonodavne, sami osoba s invaliditetom, njihovi komšija, prijatelja, da osobe s invaliditetom oče jednake mogućnosti, oče podršku, uvažavanje. 13-godišnji Strahinja Rosuljaš iz Bijeljine nema prepreka uprkos invaliditetu. On već 2,5 godine aktivno trenira košarku. Sam sam volio da igram košarku, od uvijek sam volio košarku, ali sam znao da ne mogu košarku igrati ovako pravo. I došao sam ovdje i počeo sam igrati. I svidjela mi se. U Boračkoj organizaciji Republike Srpske kažu da je na Zavodu za zapošljavanje Republike Srpske evidentirano oko 10.000 demobilisanih boraca, 2.000 članova porodica poginulih boraca i 900 ratnih vojnih invalida, kojima je uveliko pomogao zakon o profesionalnoj rehabilitaciji. Ugovor o odvozu komunalnog otpada na području opštine Šamac sa preduzećem Slobodna zona nije potpisalo skoro 70% seoskih domaćinstava. To otežava poslovanje preduzeću i utiče na stvaranje velikog broja divljih deponija, prije svega u seoskim mjesnim zajednicama.
Gotovo sva domaćinstva u Šamcu potpisala su ugovor o odvozu komunalnog otpada, ali u seoskim domaćinstvima, prema procjeni javnog preduzeća Slobodna zona, tek svako treće. Ovakvo stanje se godinama ne mijenja, iako je riječ o skupštinskoj odluci koja je obavezujuća za sve stanovnike. Apelujem na naše sugrađane koji nemaju potpisani ugovor o komunalnoj usluzi, odnosno odvozu smeća, da se jave u slobodnu zonu, da dođu da potpišu ugovor, da sa jedne strane olakšaju funkcionisanje komunalnog preduzeća, a sa druge strane da se smanji taj broj divljih deponija koji imamo po seoskom području, i da sačuvamo svoju životnu sredinu i okolinu, da je učinimo zdravijom i čistijom. Đekić kaže da cijena prikupljanja i odvoza komunalnog otpada za domaćinstva sa jednim članom iznosi 4 marke mjesečno, a sa dva ili više članova iznos je veći za 2 marke uz konstataciju da je najniža u okruženju. Stoga je nejasno zbog čega je veliki broj onih koji ne žele potpisati ugovor i ispoštovati preduzeće koje korektno obavlja svoj posao. S obzirom na troškove koje komunalno preduzeće pravi pri recimo odvozu tog komunalnog otpada, odnosno smeća iz tih nekih najdaljih tačaka kao što je, ne znam, Obudovac, Crkvina, s obzirom gdje je sjedište firme, s obzirom gdje je deponija, stvaraju se ogromni troškovi, tako da mi tu ne imamo neke ekonomske računice, ali i pored toga mi vršimo tu uslugu. Preduzeće Slobodna zona povećalo je u zadnje 2 godine procenat naplate komunalnih usluga na 90%. Oni vrše i naplatu parkinga u gradu, a također održavaju i gradska pravoslavna groblja. U centru Brčkog večeras je otvorena turističko-zabavna manifestacija Čari zime, koja će trajati 2 mjeseca. Odbornici u Pelagićevu opozvali dosadašnjeg predsjednika Skupštine ove lokalne zajednice Slavka Tešića. 3. decembar je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Ekipe Hit televizije pratile su obilježavanje ovog datuma u Brčkom i Bijeljini. Poštovani gledaoci, pratili ste Objektiv. Hvala na pažnji i prijatno. Poštovani gledaoci, pratite vremensku prognozu radio televizije Hit. Prije 3 dana nastupio je decembar mjesec i sa sobom je donio zahlađenje i snijeg u većini krajeva. Jutarnje temperature su u minusu po prvi put ove godine. Maksimalne dnevne ne prelaze 10 stepeni Celzijusa. Ovog 3. dana u decembru razvedravanje nam slijedi u drugom dijelu dana, dok do podne očekujte promjenljivo oblačno vrijeme i mogućnost kratkotrajnih padavina. Pogledajmo sada temperature u gradovima širom Bosne i Hercegovine. Jučerašnji dan u Brčko distriktu je obilježio i prvi ovogodišnji snijeg. U narednih nekoliko dana moguće su kratkotrajne padavine, ali većinu vremena promjenljivo oblačno vrijeme i bez padavine. Tek u nedjelju je moguća kiša tokom čitavog dana. Zadržava se nepovoljna biometeorološka prognoza u ovim krajevima. Od nepoželjnih reakcija mogući su razdražljivost, pospanost i bolovi u kostima i zglobovima. Hvala vam što ste pratili vremensku prognozu radio televizije Hit. Uživajte u ostatku večeri.